Večeras je otvorena obnovljena, jedna od najstarijih kuća u Banja Luci. Porodice Milanović sagrađena još 1893. godine. Sve radove na obnovi sa 4,5 miliona maraka potpuno je finansirala vlada Republike Srpske. I niko od zvaničnika Srpske na otvaranju se nije pojavio. Razlog, zato što je gradonačelnik Draško Stanivuković sve doveo u zabludu, uzeo novac od vlade, a nije riješio imovinsko-pravne odnose, niti pribavio građevinsku dozvolu koju prekršio zakone i ko bi zbog toga mogao krivično odgovarati. Umjesto da grad na Vrbasu dobije najveći kulturni hram koji bi bio ponos svih Banjalučana, za kojeg je vlada Srpske izdvojila pozamašnu sumu novca, gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković i ovaj put je izveo predstavu u vlastitoj reši. Uzeo novac od vladi, kuća obnovljena, ali nije riješeno osnovno pitanje, imovinsko-pravni odnosi, bez čega nije mogla biti obezbjeđena ni građevinska dozvola. Kuća nije u vlasništvu grada, iako je to Stanivuković vješto plasirao u javnost i tako doveo u zabludu sve institucije i vladu. Totalna neodgovornost u smislu da se ulaže u imovinu koja je tu još uvijek nedefinisana. Čuo sam tamo da ima problem i da porodica traži određene prava, da traži ranije kroz privatizaciju neko određenje, neke akcije. Na taj način dovesti vladu u zabludu je ozbiljan problem. Tog problema, čini se, gradonačelnik Banja Luke nije bio svjestan, jer da jeste, trebao bi znati da se vlasništvo nad nekom imovinom stiče upisom u javnu evidenciju, zemljišnu knjigu. Iako iz grada Banja Luke na svojoj internet stranici tvrde da je opština zemljište kupila 70. godina, iz drugi pa navode da nigdje u evidenciji nema grada kao vlasnika. Pojašnjavaju da se kuća vodi na nekoliko fizičkih lica i kada oni daju saglasnost, grad tek tad može dobiti građevinsku dozvolu. Prvi uslov za dobijanje građevinske dozvole je da ste vlasnik nepokretnosti. Grad nije vlasnik nepokretnosti, dogod nije upisan u javne evidencije, to jest pred organom uprave. Ako se žale stranke koje su upisane, to ide na sud. Znači, pokreće se upravni postupak. Za sve ovo postoji opravdana sumnja da je gradska administracija ponovo, po ko zna koji put, prekršila zakon. Iz Ministarstva prosvjete i kulture upozoravaju da je potrebno ispitati da li u postupanjima grada ima elemenata krivične odgovornosti. Otvaranje obnovljene kuće Milanovića nije društveni događaj, nego politički skup Partije demokratskog progresa, zbog čega predstavnici institucija Republike Srpske i kulturni radnici neće prisustvovati. Stanivuković, kažu naši sagovornici, nije samo prevario državu, građane, već i nasljednike porodice Milanović. A zakon je i ovaj put jasan. Ukoliko se porodica odluči na pokretanje sudskog postupka, grad će se, upozoravaju, zbog samovolje i neznanja gradonačelnika naći pred milionskom tužbom.